kad zamute vremena na ovim prostorima, bježi ako si nacionalna manjina. To je zakon. Tako da Mostar pamtim kao grad koji nam je dao sve. Dokumentarni film Put Srba sa Neretve, koji govori o sudbinama 35.000 Srba iz doline Neretve koji su 1992. godine napustili svoja ognjišta. Biće prikazan u sali crkvene opštine Sveti arhidžakon Stefan Kizbera u subotu 24. juna sa početkom u 19 časova. Nijedna istorija neće moći opisati dešavanja u gradu Nevesinu. Ali uvijek kažeš, pa dobro je, šta, izbjeglištvo? Kako kaže dole naš narod koristi jedan turcizam, kurtalisalo se. Da čovjek bez korijena, bez onoga tamo da zna odakle je, gdje je nikao, ne može živjeti, ne može opstati u Veniće kao biljka.